Zbog sanacije dela puta od hidroelektrane Temac do Toplog Dola kroz kanjon reke Temštice, taj putni pravac je od subote zatvoren za saobraćaj. Po projektu izvođač radova preduzeće Pixi iz Pirota je pre toga cevima premostilo Visočicu iznad Mrtvačkog mosta, čime je obezbeđen alternativni putni pravac do sela Topli Do. Obzirom na složenost radova i na obim poslova koji predstoje, urađen je projekat privremene saobraćajne signalizacije. Pre zatvaranja, odnosno pre obustave saobraćaja na ovoj deonici, urađen je alternativni put preko brane, koji je prohodan za saobraćaj putničkih vozila. I nakon svega toga je i po dobijanju saglasnosti MUP-a, odnosno saobraćajne policije, doneto rešenje da izvođač može privremeno izmeniti režim saobraćaja na ovoj deonici, odnosno obustaviti saobraćaj dok se izvode radovi. Ono što mogu da kažem je da će obustava sigurno narednih mesec i po dana trajati dok se ne završe radovi, obzirom, kažem, na složenost poslova i da bi se predupredili svi eventualni nemili događaji. U kanjonu reke Temštice treba sanirati tri klizišta i izgraditi potporne zidove. Vrednost poslova je, to sam ispustio da kažem, negde 25 miliona dinara, preduzetnička radnja PIX je izvođač radova i sam izvođač, kažem, je i adaptirao, odnosno prilagodio alternativni put. Peših poziva meštane Toplog Dola i turiste koji idu u tom pravcu na razumevanje i strpljenje, jer nema drugog načina da se ovaj putni pravac sanira. Na ovom mestu, kod skretanja za hidroelektranu Temac, put prema selu Topli Do je od subote zatvoren. Čuli ste nadležne zbog složenosti posla. Sve dok traje sanacija tog putnog pravca, put će biti zatvoren, a svi oni koji žele da odu do sela Topli Do, vidimo da ima i mnogo turista, moraće da koriste alternativni pravac preko brane na Zavojskom jezeru.